I poštovani gledalci, nastavljamo sa našim programom u fokusu našeg interesovanja u minutima koji su ispred nas, aktualna politička dešavanja, a moj gost ovoga jutra je Miloš Đuričković iz Socijaldemokrata. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa nekako se čini da svaki put kad razgovaramo o nečemu što je aktuelno, da ćemo i negdje se nadamo da ćemo narednog puta imati neke konkretnije stvari. Međutim, čini se da se sada zaista otvorila Pandorina kutija kada govorimo o Šavniku i o toj seriji od 9 epizoda. Da li će biti 10. i kako će ta 10. biti realizovana? Pa 10. Može biti realizovana na način onako kako zakon to propisuje, a to je da se završe raspisani izbori, da podsjetim, ne u cijelom Šavniku, nego u dvije mjesne zajednice, što je ovako sam po sebi paradoks jedan, da država jednostavno nema snage, kapaciteta i načina da u dvije mjesne zajednice već jedan tako dug vremenski period sprovede te izbore, okonča ih i da konačno dobijemo novu vlast shodno rezultatima koji se budu ostvarili. Dosta toga se pričalo u vezi sa Šavnika i kako vrijeme odmiče, nažalost, mi nemamo odgovoran pristup toj temi. Vidimo da dio parlamentarne većine i dalje pokušava da kažem, stavi tu temu u nekakvi smjer koji će dodatno da zakomplikuje stvari. Tome smo svjedočili i proteklih mjesec dana, od predlaganja da se uvede prinudna uprava do povlačenja te odluke, pa odbijanja od strane predsjednika i tako dalje. Sve opšte neko stanje koje pokazuje neozbiljnost institucija i pojedinaca koji se bave tom problematikom. Poslednji poziv koji je upućen od strane Pokreta Evropa Sad, to je juče koji je uputio ime Pokreta Evropa Sad, Vasilije Čarapić, o tome da mi treba da vodimo neki dijalog po pitanju te teme. Ja postavljam jedno prosto pitanje, čemu dijalog? Šta to mi kao opozicija možemo da im doprinesemo? Sem da dođemo, da sjednemo za stolovim, da im pomognemo kako da prekrše zakon. Znači, zakon je jasan. Gospode, imaju, sinoć sam nešto kratko pisao o tome, imaju 18 ministarstava, imaju gotovo 4000 policajaca, imaju gotovo 2000 vojnika, imaju specijalno državno tužilaštvo, vrhovno državno tužilaštvo, imaju CSE to DTA, specijalne timove itd. Tako da imaju svu moć koju ova država može da da nekome u ruke da sprovedu, opet ponavljam, izbore u dvije mjesne zajednice. Također, na teza o kojoj je Čarapić juče iznio, da ovo nije toliko pravno nego političko pitanje, prvo pod broj jedan, ja bih ga podsjetio na jednu činjenicu da nisu tamo članovi opozicije koji prave problem, koji opstruiraju rad na izborima u te dvije mjesne zajednice, nego su to njegovi najbliži koalicijani partneri. To je pod broj jedan. Pod broj dva, oni kao parlamentarna većina jesu potpisali koalicijani sporazum, famozni koalicijani sporazum koji oni uvijek kažu dok se god on poštuje, sve ok, mi idemo u pravom smjeru. I ako nije prekršio taj sporazum do sad, ponajmanje čak i oni iz PES-a, a ponajviše njihovi koalicijani partneri, za koje oni nemaju problem da podmetnu leđe i da trpe kritike i da se ponašaju onako krajnje servilno, samo da ne bi zatalasali vlast, da bi ostalo sve u mirnom kući. I onda opet se navodi to pitanje o kojem dijalogu mi pričamo, o kojem širokom dijalogu pričamo. Imaju sporazum, po tom sporazumu oni su dužni da se dogovaraju oko svih ključnih tema u Crnoj Gori. Čak su se obavezali da to ne čine u Skupštini Crne Gore, da prije nego što bilo koju temu delegiraju u Skupštinu Crne Gore, samim tim i po to se podrazumijeva i dijalog sa opozicijom, oni treba između sebe da se dogovore. Ja kažem, ja pozivam, ok, sve super, dijalog, ali kao što je Milojko Spajić našao vremena da na želju
Milana Kneževića obavi razgovor po pitanju Botuna i po pitanju reorganizacije teritorijalne Crne Gore, i to na pitanje koje je jako važno i za građane Podgorice, tako neka nađu vremena i za građane Šavnika. Neka gospodin Spajić nađe vremena za građane Šavnika, neka sjedne sa Milanom Kneževićem i sa Andrijom Mandićem i da ovako uprostimo stvari, pošto se od toga pravi bauk, da je to nekako par excellence sad pravno pitanje, da su tu nekakve misteriozne sile, gdje sad mi sve treba tu zajednički da stanemo u odbranu, ne znam ni ja čega. Neka sjednu njih trojice, nek se dogovore da tih nekih 10, da kažem, ljudi koji se ponašaju mimo zakona, očigledno po nečijoj instrukciji, neki zamole da smanje doživlja i da pušte da se održe izbori u te dvije mjesne zajednice u Šavniku. To su aktivisti Nove srpske demokratije, to su aktivisti DNP-a. Na kraju krajeva, evo da ja ne radim posao državnih organa, niti da ne radim posao kolega iz parlamentarne većine, ja stvarno nisam gledao, ali ono što su mi prenijeli je da desetak dana na jednoj drugoj televiziji, u jutarnjem programu također, gostovao jedan građanin Šavnika koji je ujedno i aktivista jedne partije u kojem je on onako izrečito govorio otvoreno u javnom metru da jednostavno izbori neće biti organizovani. Ja pitam gdje su državni organi i pitam gdje su ta gospoda iz te parlamentarne većine i njihov čuveni sporazum, imaju li oni uopšte kontrolu nad svojim članovima i nad svojim simpatizerima. Dotići ćemo se i sporazuma i naravno same rekonstrukcije vlade, ali da li postoji bojazan da će neka slična situacija se desiti na nivou glavnog grada kada govorimo o lokalnoj samoupravi? Možda ne toliko da se neće uspjeti završiti izborni proces, ali neka slična situacija da se i ovdje preslika. Pa tu su dvije stvari koje, malo su te dvije teme različite. Pod broj jedan, oni su u Šavniku u opoziciji. Njima očigledno da završetak izbornog ciklusa ne odgovara zbog ishoda tih rezultata koje bi dobili sa glasačkih mjesta i onda su kroz ta dva glasačka mjesta te pokušaju da obstruiraju taj postupak, inače ne postoji ni jedan drugi razlog zašto oni ne bi dozvolili da se završi taj čitav proces. Kod glavnog grada je malo drugačija pozicija, jer tamo su, aj slobodno mogu da iskoristim taj izraz, namirili, većina njih je namirila svoje partijske potrebe, ali opet svjedoci smo da još uvijek traje preraspodjela ta kolača. I godinu dana nakon promjene lokalne vlasti mi vidimo da ključna tema nisu ono što su potrebe građana, nije ono što je servis građana, nego u suštini raspodjela toga izbornog kolača i neki njihovi unutrašnji sukobi koji se dešavaju. Ti sukobi nisu posljedica toga da oni raspravljaju o tome da li neka služba bolje može da radi ili kako unaprijediti ili neko bolje kadrovsko rješenje, nego je čista raspodjela plata, to je borba oko kolača, borba oko toga čiji će čovjek gdje da bude i ko će da rukovodi kojom institucijom. Tome, tu tezu najbolje potvrđuje i njihovo kadrovsko rješenje koje imaju na 70 mjesta po Podgorici, gdje su postavljeni ljudi koji jednostavno nemaju ni znanja, ni iskustva, ni kapaciteta da vode te institucije. Jedino što imaju kao kvalifikaciju je partijska knjižica. Da li smo zaista posle tog čuvenog 30. augusta pa na ovamo samo dobili onako sijaset pravnih i političkih apsurda i ništa drugo? Pa jesmo. Ja mislim tome svjedočimo čitavo ovo vrijeme i treba određeni protok vremena da bi jeli građani počeli da doživljavaju to direktno na svojoj koži. Čak, kažem, ne onaj dio građana koji aktivno prati politiku ili dešavanje, nego čak i onaj dio koji nije toliko zainteresovan za dnevno politička dešavanja ili nema, da kažem, nije toliko opterećen ili nije toliko povezan sa servisima koje država, ne zavisi od servisa toliko koje država pruža, ali polako
te anomalije koje su se dešavale zadnjih četiri godine počinju da utiču na sve sfere društva i ja očekujem taj promjenu toga toka razmišljanja kod građana koji će da jednostavno kazni sve ovo što se dešava za protekle četiri godine, a naravno, nije to dio čitave priče, treba im i dati adekvatnu ponudu sa druge strane da bi oni imali mogućnost da se opredile za nešto drugo, za nešto bolje. I to je ono na čemu mi aktivno radimo u proteklih sigurno godinu dana, a bit će vrlo brzo vidljivo. Kada govorimo o odnosu između Milatovića i Spajića, kao, hajde da kažemo, partijske kolege, koliko se taj sukob između njih dvojice zaista preslikao u javnost, a svjesni smo negdje da jeste, ali ovako iz političkog ugla, i ko u svemu tome najviše ima poena? Ko najviše dobija? Ko vodi? Ko vodi? Pa, mislim da možemo da kažemo da vodi neko od njih dvojice, ali sigurno da to nije nešto što je na dobrobit političkih subjekata kojima pripada jedan ili je pripadao ovaj drugi, a sigurno je na štetu građana. Ali ja opet vratio bi se ne tako davno. Možemo da se vratimo, evo nije ni godinu dana još prošlo, znači ne pričamo o povratku 10 godina ili 5 godina što je neko pričao, obećao, nego svega nekih 10 mjeseci nazad ako odemo i ako vidimo šta je to, ili evo godinu i pol dana da obuhvatimo i onaj period lokalnih izbora u Podgorici, i kad vidite šta su ta dva politička subjekta obećavali građanima da bi došli na vlast, vi vidite da od toga danas nema ništa. Jako Milatović je u tom procesu obećavao za lokalne izbore u Podgorici čak i veće plate. Evropu sad 2. Prije desetak dana smo svjedočili tome da on priznaje javno da on nikad u životu nije ni vidio Evropu sad 2, da oni ne znaju kako to izgleda, da to nikad nije stavljeno na papir, napisano. Sa druge strane imate Milojka Spajića koji se nakačio na istu tu matricu. Pa je onda pričao o tome kako će to da se sprovede odmah nakon izbora, kako će to da ide jako brzo, kako će penzije, onda povećanje penzija koje je najavljivano, nisu za sve, neko opet za dio populacije, nije proporcionalno. Radno vrijeme koje već niko ne pominje 7 sati radno vrijeme. Evo ja kažem, ok, gdje je to radno vrijeme 7 sati? Barem im i tu nije teško da donesu odluke. Spajić nema problema da za vjernike, islamske vjernike obeća neradni petak, a prije toga nije ispunio ni ono prethodno obećanje, to 7 sati radno vrijeme, tako da vidite onako dosta neiskrenosti, dosta manipulacije, to je čak više prevazišli populizam, to nije ni populizam, to je direktno zamlaćivanje i laganje javnosti, onako beskrupulozno laganje javnosti, bez ikakvog osjećaja odgovornosti, onako puštite neku informaciju u eter, to će da se zaboravi i prođe preko toga. Sjeli su u fotelje, sve su prilike da nebitno koliko stvari ne funkcionišu, oni jednostavno neće se pomjeriti sa te pozicije. Na vaše pitanje o konačnom ko tu pobjeđuje, tu ja mislim da pobjednika nema, ovdje samo možemo da pričamo o šteti. U konačnom, između njih dvojice, oni će gledati kako ko kome može da donese štetu. Sigurno je da će doći do prekomponovanja, da kažem, političke scene u tom njihovom polu parlamentarne većine, ali to će sve da rezultira tome da mi ni nakon 4 godine od promjene vlasti nećemo se baviti ničim izuzev onako što će građani imati prilike ne da slušaju o benefitima, nego će da osjećaju posljedice lošeg menadžmenta, neke prije, neke kasnije, ono što su populističke mjere, tu će imati nekih malo benefita, ali na kraju će i to, da ovako narodski rečeno kažem, izađe na nos, ali
sve ukupno stanje gledat će se jedna preraspodjela kolača, jedna svađa između njih i s naše strane je samo da vidimo kako je dođemo što prije do tih izbora kako bi pokušali da promijenimo odnos stanje. Pomenuli ste riječ izbore. Da li su izbori u Budvi i Andrijevici koji će biti održani negdje možda zaista najava izbora, pa ajde da kažemo na državnom nivou? Pa oni mogu da budu, jako kažem, ovdje Crna Gora je jako specifična. Svaka opština za sebe nosi neke svoje vrste raspodjela i sukoba, ali kad sve maknete te lokalne atribute, suština je u stvari na kraju ista. Mi moramo da idemo na kontinuitet nekih izbora, baš kako bi što prije izašli iz ove krize. Jer sve ostalo je drobljanje vremena građana, potrošnje generacija, mogu slobodno da kažem, mladih koji bi mogli da doprinesu ovom društvu i lokalnim zajednicama, jednostavno jedna potrošnja njihovog vremena, oni će otići možda u nekom drugom smjeru, možda će otići u drugu državu ili jednostavno neće vidjeti da ovdje ima opšte perspektive za njihovo djelovanje. Da li će to rezultirati i konačnim da dođemo do izbora na državnom nivou, to je već, opet kažem, jedno veliko pitanje. Zavisi od dosta faktora. Svaka od tih političkih jedinica koje čine parlamentarnu većinu gleda da nađe najbolji momentum kad može da uđe u izborni proces, ali opet sa druge strane gledaju kako da preraspodijele kolač. Spajić će definitivno imati pritisak da rekonstruiše vladu, već je sad izvjesno da ta rekonstrukcija će da uslijedi nakon završetka procesa Ibara, koji ćemo dobiti ili nećemo dobiti. I tu vam je matematika je vrlo jasna. DF će da pritiska da to bude odmah nakon toga, u danima nakon toga. Spajić će vjerojatno da pritiska da taj proces prolongira što je više moguće, da bi zadovoljio dio biračkog tijela sa rezultatima, eventualno i bara ako budu pozitivni, a druga stvar je koju ću sigurno pokušati da dođe do nekog novog kreditnog aranžmana i prepakivanja ili budžeta Crne Gore kako bi mogao građanima da obeća povećanje plata, opet kažem, ne iz proizvoda, ne iz prihoda, iz prihoda, nego čisto iz kredita. Naravno da to se naslanja i turistička sezona koja je jedan od ključnih kontributora budžeta, tako da na jesen možemo da računamo na to da ćemo ili imati rekonstruisanu vladu u kojoj će se podijeliti taj kolač i u kojem će, nažalost, Crna Gora definitivno još radikalnije ući u neki proces antidemokratske neke procese. Ukoliko se to ne desi, imat ćemo onda definitivno izbor. Mi smo ponovo negdje u proteklom periodu čuli poruke od evropskih zvaničnika i američkih da oni ne žele da bivše lidere Demokratskog fronta, to je Koalicije za budućnost Crne Gore, bude dio vlade. Juče je, opet komentarišući to neslaganje političko između PES-a i Demokrata, komentarisao i prvi čovjek parlamenta, Andrija Mandić, koji je istakao da nije zabrinut za stabilnost vlade, a da samu rekonstrukciju već očekuje u junu. Pa oni imaju taj opet sporazum u kojem su preraspodijelili kolač i to je najbitniji dio sporazuma koji je on za njih. To je ko će što da dobije i kad će da dobije. Sve one ostale tačke sporazuma koje se tiču spoljnopolitičkog kursa Crne Gore i tako dalje, to je nešto što nikoga od tih potpisnica ne interesuju. Oni će jednostavno se ponašati, neka radi svako što želi da radi, na kraju krajeva tome smo svjedočili u prethodnom periodu. U tom sporazumu se govori o prekidanju podjela u Crnoj Gori, to je smanjivanju podjela u Crnoj Gori, a onda imate ponašanje predsjednika Skupštine koje je tako kako je sa sve ono uvođenjem trobojke mimo zakona, mimo pravila, mimo ičega. Onda imate glasanje Maje Vukićević, koje što je, da se mi razumijemo, ja znam da DNP nije proevropska i pro-NATO partija.
Ja znam koja su lična ubjeđenja Milana Kneževića, Andrije Mandiće i Vukićevićke, ali oni su se obavezali sporazumom da će da poštuju spoljnopolitički kurs Crne Gore. Samim tim su se obavezali i kako će da se izjašnjavaju po pitanju određenih tema, između ostalog i Kosova, i prijema Kosova u međunarodne organe. To je, oni su baš stavili generalnu formulaciju, oni nisu u tom sporazumu naveli da se sve to odnosi izuzev na Kosovo, nego ako zna se koja je bila vanjska politika i zvanična politika Crne Gore, do skoro, i oni su trebali shodno sporazumu na tome glasanju da imaju potpuno drugačije glasanje. A onda da se podsjetimo i u Strasburu, koje su imali primjedbe kad je POSP u pitanju i komentare vezano za NATO, NATO misije i tako dalje. Tako da ćete da imate jednu haotičnu vladu koja, ona jednostavno neće imati spoljnopolitički kurs. Tu će svako da vodi svoju lokalnu politiku iz svoje kancelarije, iz mjesne zajednice, i nećete imati državnu politiku. Neće jednostavno biti moguće da se ima državna politika, jer ako niste imali ni do sad, za proteklih 4 mjeseca, kad je DF, on jeste trenutno u vladi, ali nije u vladi, da kažem, u kapacitetu ministara i tako dalje, kad u tom formatu niste imali jasnu spoljnopolitičku politiku, onda možete da naslutite kako će to da izgleda u narednom periodu. Pa šta nam poručuju sve ove poruke sa sastanaka i premijera Spajića i predsjednika države? Hajde, predsjednik parlamenta tu i tamo sa evropskim zvaničnicima, ali sve su te poruke ohrabrujuće. I da evo juče je gospodin Mitsotakis u razgovoru sa premijerom kazao da Evropska unija mora da poštuje sve ono što je Crna Gora uradila na svom evropskom putu, a zapravo mi u suštini imamo sve ovo o čemu ste vi sada govorili. Koliko to generalno izgleda zbunjujuće i koliko zbunjujuće utiče na građanje, a znamo da je poprilično velik procenat građana koji žele da vide Crnu Goru kao dio Evropske unije. Tu ste potpuno u pravu i jedna od mojih, da kažem, ključnih poruka koje sam uvijek iskoristim priliku da pošaljem i kad pričam sa kolegama iz ambasada evropskih, je ta da oni imaju potpuno nejasnu politiku kad je u pitanju Crna Gora. Poruke koje šalju, izaz čak jedne pozitivne poruke, kao što je ova Mitsotakise koja bi trebala da bude shvaćena kao pozitivna i kao ništa drugo, čak i kad te poruke šalju, one su dosta konfuzne i ponekad više štete naprave, jer daju legitimitet baš nekom lošem činjenju lokalnih prilika. To je, nažalost, situacija koja je takva kakva je. Ona je izrazita kod baš upravo tih susjednih evropskih zemalja, poput Grčke, poput Mađarske i tako dalje, koja je spremna da prećuti dosta toga, dosta anomalije, da kažem, spremni su da prećute zarad toga da vide ovaj region u Evropskoj uniji. To je njihova potreba, sam zbog pozicije u kojoj se nalaze, jednostavno treba im što više susjeda koji su članice Evropske unije. O zaslugama koje su naveli, koje su pomenuli, kad to pričamo, to su zasluge za čitav period trajanja evropskih integracija, od kojih se 90% napretka odnosi na periodu do 2020. godine. Sviđalo se to nekom ili ne. To je jednostavno prosto tako. Za period od 8 godina, koliko traju evropske integracije, pregovori, ako uzmemo ukupni materijal koji je do sad napravljen i progres koji je napravljen, 90% je napravljeno u tome periodu, ili 95%, i možemo da pričamo o 5% progresa vam. Definitivno je da Evropska unija ima potrebu da što prije Crna Gora postane članica, i to nije posljedica našeg rada, to nije posljedica naših zasluga, pričam za ovaj period od 4 godine, a slobodno mogu da kažem naročito za period od 3-4 mjeseca, zadnja, jer za zadnja 3-4 mjeseca apsolutno ništa vrijedno pažnje nije moglo da se fizički napravi, to su neki tehnički pomaci koji mogu da se naprave, ali dobra je stvar za sve nas da oni to prihvataju kao
i kao tako da idemo eto koliko toliko naprijed, ne zbog toga, zbog naših unutrašnjih prilika, jer u tom dilu to nama pravi mnogo više štete. Zašto? Zato što mi ne postavljamo sistem na onaj način kako bi on stvarno trebao da funkcioniše. Više teza, nije bitno kad ćemo biti Evropska unija, nego da postignemo standard Evropske unije je izlizana, ona više ne postoji, ona nije neprimjenjiva. Sad je već teza, daj da postanemo bilo kako članica Evropske unije, pa nema veze što ćemo biti po standardu i po svim drugim parametrima daleko, daleko iznad zadnjega člana Evropske unije. To je promjena taktike kod jedne i druge strane i vidit ćemo kako će to da ide. Vidjet ćemo kako će da ide. Opet kažem, to na lokalnom planu dosta štete nanosi, zašto? Zato što ne uspostavljamo sistem kako treba i zato što se daje jedna enormna zasluga ljudima koji ne zaslužuju te poene dobijaju. Često se govori o tom standardu, što boljem standardu života građana i građanki Crne Gore, ali zar moramo da čekamo da budemo dio Evropske unije da bismo imali standard koji je dostojan čovjeka u 21. vijeku? Naravno, mi možemo da svoj standard sami kreiramo i da kažem za proteklih 20. Kako ako 30... imamo inflaciju? Pa sa inflacijom, sa ovom taktikom, to je jako teško. Da kažem, i onaj model koji je bio do 2020. godine, nisam ja apsolutno ni fan ni toga modela, jer je on bio nešto što je jako sporo generisalo. Na kraju krajeva dosta ljudi je pričalo na tom temu, to su bili budžeti koji su bili više, da kažem, razvojni nego što su bili socijalni. Sad mi imamo budžet koji je više socijalni, a koji razvojni gotovo da nije, jer vi je za protekle 4 godine nemate započeto maltene ni jednu novu investiciju. S aspekta završetka onih starih, tek poneka je završena. Ali pokretanje novih investicija, ulaganja gotovo da nemate. Znači, mi pričamo o promjeni načina korišćenja budžeta Crne Gore. I mislim da je balans koji treba da se nađe između ovoga sad što imamo, između onoga što smo radili do 2020. godine, a to je da imamo taj rast, a da opet imamo i značajne investicije i unapređenje infrastrukture i servisa sveukupnog u Crnoj Gori da bi to bilo održivo, a da opet građani imaju, da kažem, imaju osjetan rast iz godine u godinu životnog standarda. Po pitanju Evropske unije, zašto Evropska unija? Zato što Evropska unija se pokazala kao nešto što najviše ubrzava te procese. Znači, kad imate implementaciju tih standarda, kad se priključujete jedinstvenom tržištu, kad koristite sve te fondove, alate i razvojne, to jednostavno se pokazalo za zadnjih 50-ak godina, eto da kažem, barem toliko se pokazalo kao nešto što je najbolji alat za podizanje rasta životnog standarda građana. Svjedoci smo i da nam često tako zazvoni taj crveni alarm na osnovu svega onoga što se dešava na političkoj sceni u Crnoj Gori. Da li ste mišljenja da je možda došlo vrijeme da opozicione partije koje su nekad bile dio vlasti, koje su nekad sarađivale ili makar bile na tom evropskom putu, na istoj strani puta, sjednu za sto i negdje se konkretno obrate crnogorskoj javnosti i kažu šta će, kako preduzeti ili šta su negdje planovi da se ovoj neodgovornosti, ovoj vladavini neprava i svemu onome što se dešava stane na kraj? Pa mislim da mi to radimo u kontinuitetu, doduše na neki drugačiji način. Podsjetit ću, ovo je problem koji ne možemo riješiti jednom pres konferencijom, jednim protestom, nego jednostavno potrebno izvjesno vrijeme da bi došli do nekog željenog rezultata. Protekle 4 godine su pokazali dosta toga, od toga da je vlada padala, pa se nova formirala, pa smo vidjeli nedostatke toga što nemamo zakon o vladi, što nemamo neke druge sistemske zakone i tako dalje. Koliko u stvari aparat može da bude zloupotrijebljen ako na toj funkciji na kojoj sjede
ljudi koji jednostavno nemaju dobre namjere, koji gledaju na svaki mogući način da do krajnjih granica zloupotrebljavaju sistem koji je kreiran tako kako je kreiran. E sad, što se tiče opozicije, kažem, mislim da je potrebno da prođe neko vrijeme, polako padaju te maske, mi danas ne možemo da pričamo o tome da je URA, jeli, državotvorna partija, da je to partija koja štiti nacionalne interese i tako dalje i tako dalje. To je dokazano, mislim da je nikad brže dokazano i po pitanju Pokreta Evropa Sad. Ono što uvijek želim da potenciram, to je kad samo uzmete tu kampanju od proljetos koja je vođena, gdje je govoreno o nekakvim ljudima koji su tu da zaštite nacionalne interese, za koje je zastava u institucijama, zastava Crne Gore u institucijama nije upitna, da su oni tu, da će oni prvi brane zastavu, himnu, granice, grb, dostojanstvo Crne Gore, da će oni to mnogo da rade nego što je radio Abazović, nego što su radili neki drugi prethodnici. I onda vidite da od toga nema ništa. Da su to ljudi koji su tu, koji su spremni u toj kampanji da kažu apsolutno i da obećaju što god želite, samo da dođu u poziciju da se biraju, da budu izabrani. Kad to dođe, od toga nema ništa. Znači, pokazali su da dostojanstvo ne mogu da štite i da brane na x primjera u odnosima sa Srbijom. Imate situaciju da predsjednik te države vriđa ministar, da niko nema hrabrosti da cvitne barem nešto. Ne institucionalno da stane, da pošalje depešu, da pozove ambasadora na razgovor i tako dalje. Gdje vi vidite njihov stepen servilnosti prema Demokratskom frontu, prema Andriji Mandiću, gdje ih on disciplinuje, gdje oni glasaju za njega, ispred njega, gdje kritike po pitanju zastave se svodi, pa znate kako to nama nije baš okej, ali eto šta ćemo, znate, gdje oni moraju da prećute Nikšić, Marka Kovačevića, gdje moraju da prećute Pljevlja i sve ono što se dešava, gdje moraju da glasaju za toga čovjeka, da ga podrže, bez obzira što taj čovjek je prekršio i ustav i zakone i koji zaslužuje da bude uspužen, da se razumijem, zbog povrede i zakona i ustava. Gdje oni moraju u budvi da ćute silno na sve one kriminalne radnje koje se tamo dešavaju i nemaju hrabrosti da dođu da kažu, vidite gospodo, ovo ovako ne valja. Zetu da ne pominjem, i tako dalje, i tako dalje. Brojni su primjeri u kojem Pokret Evropa Sad se pokazao kao jednostavno partija bez kičme, koja nije u stanju da zaštiti dostojanstvo i ugled prvo sopstveni, a kad nije sopstveni u stanju da zaštiti, onda ne može štititi ni ugled i dostojanstvo države, ni javnih funkcionera, u konačnom ni građana. Pa šta će se desiti s nama u narednom periodu, znamo li? Pa, ono, plaćat ćemo cijenu naših odluka i to je ono što će sigurno da se desi. Građani su na protekle izbore, koliko god se to meni sviđalo ili ne sviđalo, dali povjerenje koje su dali subjektima koji su dali i oni će zajedno sa svima njima koji su glasali i koji su glasali ćemo plaćati cijenu toga. To je demokratija. Moramo da dijelimo i da se suočavamo sa svojim posljedicama. Šta očekujete od izbornih procesa u Budvi i Andrijevici? Planira li socijaldemokrate zapravo, da li planiraju nastup na istim u koaliciji sa nekim ili? Mi ćemo ići u koaliciju na nastupu sa SDP-om, sa LP-om i sa pojedincima i građanima. Uh-huh. To je nešto što smo se odlučili kao... To je za Budvu ili? To je za Budvu i za Andrijevicu, isto biti isti format, da tako kažem. Odlučili smo se da gradimo savez među tim političkim subjektima i da neđe buduće političko djelovanje i ponudu ka građanima u suštini oblikujemo kroz ta tri politička subjekta ili da kažem možda kroz novi politički subjekt. U svakom slučaju, predstoji nam zanimljiv period. Ova jesen jest da smo izašli skoro iz nje, ali ova nova dolazi vrlo brzo, tako da ko zna što će se sve desiti na političkoj sceni. Miloše, hvala na izvanom vremenu. Hvala na pozivu.